Predsednik Srbije Aleksandar Vučić tvrdi da Srbija nema nameru da kupi S-400 ne samo zbog toga što za to nema para, već i zato što se prilikom nabavke oružja vodi računa o tome koje je oružje na listi mogućih sankcija. Imamo našu avijaciju koja je mnogo značajno jača nego što je bila ranije. Pojačavat ćemo se i u PVO-u i sa pancirom i sa drugim stvarima koje nisu na listi za sankcije. Ono što bi međutim zaista moglo da vodi američkim sankcijama prema Srbiji je kupovina ruskih helikoptera M-35, poznatih kao leteće oklopnjače i ubice tenkova. Problem sa M-35 je u sledećem što su verovatno već deo isplate Srbije ruskim dobavljačima obavljen. Sankcije koje bi Amerika mogla da uvede Srbiji nisu sankcije poput onih iz 90-ih godina, već specifično namenjene za vojne svrhe. Američki zakon pod imenom borba protiv američkih neprijatelja kroz sankcije sprovodi se u vidu blokade sredstava i bankarskih zabrana kupovine, pa bi Srbija pod sankcije mogla doći po automatizmu primenom tog zakona. Što se tiče odbrambenog sistema S-400, za koji nikom nije poznato da li je vraćen u Rusiju ili ne, zabrinutost Zapada ne odnosi se na to da bi Srbija uz njegovo korišćenje mogla da gađa NATO avione, već da bi to iz Srbije mogla da radi Rusija. Ako plašimo sa bilo kojim sistemom u Srbiji Zapad, pa nama su najveće donacije, mi ljudi živimo od Zapada, od Evropske unije, od Amerike, kao najvećih donatora u razno razne programe i projekte u Srbiji. Odbrambeni S-400 još nikada nije upotrebljen, iako se održavaju vežbe i simulacije. Radar je opsega 400 km i potrebno je 3 do 4 minuta da se unište letelice koje su locirane. Projektili koje koristi S-400 koštaju između 600 i 700 hiljada dolara, zašto kažu Srbija nema para, ali Rusija ima. Biljana Pekušić, BHT1, Beograd.